veoma značajan projekat. Pandemija COVID-19 i rat u Ukrajini izazvale su velike poremećaje u privredi na području Evropske unije. Međutim, ta situacija bi mogla da pogoduje Bosni i Hercegovini, kažu iz kompanije Coral Consulting. Kako nam je kazao generalni menadžer ove kompanije Zdenko Štriga, trenutna kriza u Evropi pogoduje privredi Bosne i Hercegovine iz razloga što naša zemlja ima veliki potencijal u proizvodnom sektoru. Evropa traži nove destinacije kroz ovu krizu koja je nastala. Znači, prva kriza koja je bila kroz pandemiju i sad ova kriza koja je kroz ovaj rat, došlo je do toga da je Evropa shvatila da je ovisna od nekih država i sad traži nove destinacije u proizvodnom sektoru. Tu je Bosna i Hercegovina idealna za takve mogućnosti. Tu se sad treba vidjeti taj potencijal i što bolje da se prezentira na tom tržištu kojeg mi kao takvog želimo predstaviti. Nakon održavanja privrednih prezentacija širom Bosne i Hercegovine pristupit će se izradi publikacije Bosna i Hercegovina Ekstra na njemačkom jeziku, koja će biti dostavljena na adrese 213 privrednih komora Njemačke, Švicarske i Austrije. Ovo je jedinstvena prilika od kad postoji Bosna i Hercegovina da se na ovako složen sistemski način predstavlja na ovom tržištu, jer nažalost slika Bosne i Hercegovine na ovim tržištima malo je reći strašno, jer tim Koralov koji živi u Frankfurtu znaju pitati iz Njemačke je li siguran da može izaći iz Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina to nije, ali nitko dovoljno ne priča o tome. Zato bez imalo skromnosti mogu reći da ukoliko ovaj projekt dođe na sva ova tržišta, irsko gospodarsko čudo nije nemoguće ni u Bosni i Hercegovini. Jer upravo je Irska vratila 300.000 svojih povratnika kroz direktne strane investicije i ulaganje u gospodarstvo. Bosna i Hercegovina ima idealne mogućnosti. Mi sad šetajući kroz Bosnu i Hercegovinu vidjeli smo da je u tom proizvodnom sektoru, recimo pa kad uzmete samo drvnu industriju, metaloprerađivačku industriju, to su mislim izuzetno veliki potencijali na ovom području, a kad gledate sad i sama zelena energija koja kao takva se od Evropske unije dobro financira iz određenih EU fondova. Znači, sve su to veliki potencijali Bosne i Hercegovine koji se trebaju kao takvi iskoristiti. Bosna i Hercegovina i oni koji je vode trebaju shvatiti jedinstvenost prilike, momentum za Bosnu i Hercegovinu, za njeznu privredu, upravo zato što brojne kompanije upravo sa ovog područja koje imaju svoje proizvodnje uz pojas Ukrajine, znači od Poljske pa sve do Rumunjske, razmišljaju da polovicu svoje proizvodnje prebace na neku drugu destinaciju, a Bosna i Hercegovina je i u bivšoj državi bila jedna od najatraktivnijih destinacija za nove proizvodnje. Predstavljanje privrede Bosne i Hercegovine na području Njemačke, Švicarske i Austrije pruža veliku šansu za domaće privrednike, budući da tržišta ove tri države obuhvataju 100 miliona stanovnika.